Samit turizma i privrede u Vrnjačkoj banji je prvi samit koji se kao takav održava ne samo u Vrnjačkoj banji, već i u celoj Srbiji. Podržali su ga opština Vrnjačka banja i turistička organizacija Vrnjačke banje. Ovo je značajno za Srbiju, a samit ima srpski turizam, zato što dobijemo šansu i mogućnost na ovakvom samitu, ovakvim skupima, da pre svega razmenimo iskustva, da razmenimo znanja, da čujemo šta su to inovacije u turizmu, da možda imamo neke stičke podatke, da vidimo šta je to dobro, šta je da rađeno, a kao što smo čuli već najavu, da ćemo govoriti o onome što nije dobro u turizmu. Znači, sa jedne strane dobijamo zdrave zaključke koji mogu da budu buduća projekcija svih planova i razvoja u turizmu Srbije na globalnom nivou, ali s druge strane dobijamo mogućnosti da mi u mikroturističkim destinacijama dobijamo, da kažemo, smernice, a možda i ocene dosadašnjeg načina i funkcionisanja. Naravno da je možda i dosta pre trebalo okupiti sve one koji se bave turizmom, ali ono što je možda kruna svega ovoga jeste da na ovom samitu nisu samo prisutni ljudi koji se bave turizmom, već vidimo da su prisutni i studenti hotelijerstva, fakulteta za hotelijerstvo i turizam, da su prisutni i učenici škola koje se bave hotelijerstvom i turizmom, što je dobra osnova, dobra baza da pored tog teorijskog njihovog znanja mogu na neki način kroz praktične primere i kroz iskustva oni koji se dugo bave da projektuju, da kažem, i unapređuju svoje znanje sa ciljem da po završetku studija ili škola mogu da doprinesu razvoju turizma u institucijama gde budu radili ili u mestima u kome budu imali svoje, da kažem, sopstvene poslove. Ministar turizma i omladine Husein Memić obratio se prisutnima na samitu putem video poziva. On je istakao da je ova godina bila rekordna za turizam Srbije. Prvi put ove godine imat ćemo više samih turista u odnosu na domaće turiste. Također da je primijeti negde za 9% veći u odnosu na prošlu godinu kada je bio rekordan. I ono što je zaista jako bitno, što želim da napomenem, jeste da smo mi konačno uspjeli da napravimo dobre rezultate, iako su ljudi u predpandemijskoj 2019. godini nakon korone govorili da će to biti nešto što će trebati negde 10-15 godina da se oporavi turizam u Srbiji, ali drago mi je da smo u 2023. godini rekorderi, zajedno govorim opet sa oktobru mesecu, ali kako idu podaci od Republičkog zavoda za statistiku, siguran sam da ćemo i kraj godine dočekati sa preko 2 miliona turista, da će rezi bili biti tu negdje na oko 90% veći u odnosu na rekordnu godinu. Ministar je najavio i veće ulaganje države, oko 150 miliona dinara za razvoj seoskog turizma. Samit turizma i privrede okupio više od 40 eminentnih panelista iz sveta privrede, hotelijerstva, gastronomije i turizma.